Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Na licu mesta. Ove vesti su obeležile dan. Na 12. po redu sednici Skupštine grada Šapca, odbornici Skupštine usvojili su planirani budžet grada Šapca za 2022. godinu u iznosu od 5,3 milijarde dinara. Najveći deo, 1,6 milijardi dinara iz budžeta, opredeljeno za kapitalne investicije. Predstavnici grada Šapca učestvovali na regionalnom forumu u Istanbulu na temu zdravstvene održivosti. Nova predsjednica opštine Ruma je Aleksandra Ćirić iz Rume, koja je do sada bila na funkciji zamenice predsjednika opština Ruma. Ona je izabrana na sednici Skupštine opštine Ruma nakon što je dosadašnji predsjednik opštine Ruma Slađan Mančić podneo ostavku. Predstavnici nevladinog sektora, stručnih službi i nadležnih ustanova, lekari specijalisti i predstavnici gradske uprave Šapca prisustvovali završnom istraživanju Rani brak nije romska tradicija, koje je sprovedeno na području Zapadne Srbije u cilju sprečavanja maloletničkih brakova. Rvački klub Vitez je ovu godinu obeležio povratkom u superligaško društvo, dok je na pojedinačnim takmičenjima osvojen veliki broj medalja. Vreme sutra oblačno bez kiše, temperatura do 5 stepeni. Na 12. po redu sednici Skupštine grada Šapca odbornici su usvojili planirani budžet grada Šapca za 2022. godinu u iznosu od 5,3 milijarde dinara. Najveći deo, 1,674 milijarde dinara, odnosno 30% budžeta, opredeljeno je za kapitalne investicije. Od kapitalnih investicija najviše novca biće izdvojeno za izgradnju otvorenog bazena, izgradnju vodovodne mreže u seoskim mesnim zajednicama, opremanje javno-komunalnog preduzeća Stari grad, za investicije u obrazovanju, kulturi i predškolskoj ustanovi, infrastrukturno opremanje severozapadne ratne zone. Za neke od ovih projekata predviđene su investicije i u naredne dve godine. Budžet je 5 milijardi 364 miliona. Zaista veliko zadovoljstvo, jer samo pre godinu dana nasledili smo budžet koji je za 1 milijardu i 100 miliona bio manji. Znači, u 2022. godini imat ćemo 25% veći budžet nego što smo ga imali kada smo došli na vlast. Radimo na prihodnoj strani budžeta i to što radimo očigledno daje izuzetno dobre rezultate. Iz te prihodne strane budžeta imat ćemo dovoljno sredstava za sve ono što infrastrukturno, ali pre svega kapitalno želimo da uradimo u 2022. godini. Velika stvar je što ćemo 1,674 milijarde, odnosno 30% budžeta uložiti u kapitalne projekte u ovom gradu, i zbog toga je ovo razvojni i kapitalni budžet, jer svi veliki gradovi, evropski gradovi, teže da 30% svog budžeta ulože u kapitalne projekte. Pored ostalog, bitne stvari koje su za naše sugrađane je 10% niža cena vrtića za naše najmlađe sugrađane i nastavljamo tendenciju smanjenja najviše cene vrtića koje smo nasledili kada smo došli na vlast za sve naše prvake, a ima ih sledeće godine oko 1100 učenika koji kreću u prvi razred osnovne škole, obezbediti besplatne udžbenike za njihovo školovanje. Ono što je takođe nešto što će unaprediti život naših sugrađana su velika izdvajanja za kulturu i informisanje, 277 miliona, zatim za sport i sportsku infrastrukturu, odnosno za sport, izdavanje za klubove oko 188 miliona, 120 miliona za poljoprivredu, jer 50% našeg stanovništva živi na selu i pored mera koje država preduzima, sigurno da mi kao grad preduzimamo mere da pospešimo tu poljoprivrednu proizvodnju. Ono što se ogledalo u 2021. godini, a to je da nismo ni jedan jedini dinar uzeli od naših sugrađana, a uradili smo velike stvari, i o tome ne pričam sada.
ali ni u 2022. godini nećemo uzimati sredstva od naših sugrađana da bi im nešto uradili. Po ovom budžetu svi možemo da se radujemo. Mislim, rekordan budžet govori sve, ali ne samo to što je rekordan budžet, ono što nas posebno raduje jeste da je on 30% tog budžeta je opredeljeno za kapitalne investicije, što jeste neki evropski standard čemu treba da teže sve lokalne samouprave u Srbiji, ali naravno i u svetu. Mi smo to uspeli i to govori o tome da ćemo imati dosta kapitalne investicije, da će se toga dosta raditi. To se moglo gledati i u planovima poslovanja koje smo doneli na ovoj sednici javnih preduzeća grada Šapca i vidimo šta će oni raditi, na koji će se način taj novac koristiti i jasno vidimo da je to širenje i kanalizacione i vodovodne mreže i sve ono što jedna lokalna samouprava treba uspešno da radi, a ono što je najvažnije sada za to ima novca u budžetu za 2022. godinu i toga ima rekordno. Po završetku informativne emisije moći ćete da pogledate obraćanje odbornicima na 12. po redu u sednici Skupštine grada Šapca, gradonačelnika grada Šapca, dr. Aleksandra Pajića, kao i emisiju Aktuelnu u kojoj je gost dr. Aleksandar Pajić, gradonačelnik Šapca. Srpska napredna stranka, gradski odbor Šabac, najoštrije osuđuje današnji nastup odbornika Dušana Tufekđića, koji je na sednici Skupštine grada Šapca izneo niz krupnih laži, vređao predsjednika Aleksandra Vučića i prozvao najviše gradske čelnike. Kaže se u saopštenju za javnost gradskog odbora Srpske napredne stranke u Šapcu, koje prenosimo u celosti. Tufekđić je za skupštinskom govornicom tvrdio kako je šabački SNS predvodio batinaše u nemilim događajima na Šabačkom mostu 27. novembra, kada je grupa ljudi predvođena bivšim gradonačelnikom Nebojšom Zelenovićem blokirala saobraćaj. Uputio je otvoreno pismo predsjedniku Vučiću, koje je potom predao ruke medija, koje direktno finansiraju Dušan Petrović i Zelenović. Ali istina o događaju do koje će nadležni državni organi, nadamo se ubrzo doći, jeste da su naši članovi, polazeći na stranački skup, bili vređani, zastrašivani, napadani i na kraju da su njihovi autobusi zasuti kamenicama, da su ljudi u najvećem strahu prešli most. Srpska napredna stranka, gradski odbor Šabac, postavlja javno pitanje Tufekđiću i njegovim saradnicima. Da li bi im bilo draže da su svi naši članovi prošli kao mladi Dušan Prokić? Da li je trebalo da dopustimo da nas šačica ljudi maltretira i bije zato jer pripadamo stranci koja ima najveću podršku koju je ikada imala neka stranka na političkom nebu Srbije? Srpska napredna stranka, gradski odbor Šabac, poziva nadležne državne organe da u što kraćem roku razreše eventualne nedoumice oko događaja 27. novembra i procesuiraju krivce kako lažne optužbe Tufekđića i njemu sličnim ne bi ostavile gorak utisak na sve što SNS na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem čini ne samo u Šapcu, nego i u Srbiji. Gradski odbor Srpske napredne stranke koristi ovu priliku da se pohvali rezultatima lokalne vlasti u Šapcu, jer je upravo usvojen budžet grada za 2022. godinu, veći za milijardu dinara, odnosno za četvrtinu u odnosu na pre godinu dana, kada je SNS preuzela grad. A Tufekđić je po nalogu svojih mentora očigledno planirao da uništi ovu lepu vest za Šapčane. Namera mu nije uspela, kaže se u saopštenju za javnost gradskog odbora Srpske napredne stranke Šabac. Predstavnici grada Šapca, Jelena Milošević, članica gradskog veća zadužena za socijalna pitanja, dr. Branko Vujković, direktor Zavoda za javno zdravlje Šabac, Aleksandar Prica, predsjednik asocijacije Duga i Aleksandra Spasojević, stručna radnica, učestvovali su na regionalnom forumu u Istanbulu na temu zdravstvene održivosti. Na forumu su predstavljeni primjeri dobre prakse iz oblasti javnog zdravlja, zdravstvene i socijalne zaštite, a poseban akcenat je bio na održivosti preventivnih programa civilnog sektora, kao i na odgovorima i izazovima u borbi protiv COVID pandemije. 10. decembra u Istanbulu održan je forum o zdravstvenoj održivosti. Delegaciju iz Srbije činili su predstavnici Ministarstva zdravlja, Instituta za javno zdravlje, relevantni predstavnici civilnog sektora i predstavnici gradova, odnosno lokalnih samouprava koji su potpisnici Pariske deklaracije. Akcenat jeste bio na preventivnim programima u borbi protiv HIV-a i u odgovorima lokalnih samouprava gradova na epidemiju, odnosno kriznu situaciju izazvanu epidemijom COVID-19. Kada je u pitanju grad Šabac, mi smo prepoznati kao primjer dobre prakse kako na polju preventivnih aktivnosti, polju borbe protiv HIV-a, tako i na polju interventnih aktivnosti u krizi izazvanoj ovom pandemijom.
Naš Zavod za javno zdravlje ima dobrovoljno i poverljivo savjetovalište i testiranje, znači pri Zavodu u borbi protiv HIV-a. Asocijacija Duga sprovodi jedan novi inovativni program, odnosno jednu novu inovativnu socijalnu zdravstvenu uslugu koja se naziva Outreach, odnosno terenski saradnik, a grad Šabac preko projekta finansira ovu uslugu već drugu godinu. Tako da smo mi praktično prepoznati kao primjer dobre prakse kada je briga o javnom zdravlju u pitanju, kada je u pitanju zdravstvena i socijalna zaštita. Nova predsjednica opštine Ruma je Aleksandra Ćirić iz Rume, koja je do sada bila na funkciji zamenice predsjednika opštine Ruma. Ona je izabrana na sednici Skupštine opštine Ruma nakon što je dosadašnji predsjednik opštine Ruma Slađan Mančić podneo ostavku. Za zamenicu predsjednika opštine Ruma Skupština opštine Ruma izabrala je Biljanu Popović Jovanović. Za zamenika predsjednika Skupštine opštine Ruma izabran je Mirko Čestić, dosadašnji predsjednik Saveta mesne zajednice Dobrinci i odbornik u Skupštini opštine Ruma. Dosadašnja zamenica predsjednika Skupštine opštine Ruma Kristina Kasić je podnela ostavku. Na sednici su izabrani i članovi opštinskog veća. Na sednici Skupštine opštine Ruma došlo je do promjene rukovodstva na čelu opštine. Aleksandra Ćirić, nova predsjednica opštine, od 21. avgusta prošle godine je obavljala funkciju zamenika predsjednika. Diplomirana istoričarka pre toga radila je kao kustos istoričar Zavičajnog muzeja Ruma. Autor je brojnih stručnih radova u oblasti istorije. Predstavljajući njenu biografiju, predsjednik Skupštine opštine Ruma Stevan Kovačević je rekao da sada ima priliku da i sama piše istoriju. Pre svega želim da se zahvalim svim odbornicima vladajuće većine na pruženoj podršci i ukazanom poverenju. Ja ću se truditi da to i opravdam. Moja vrata su svima i uvek za sve otvorena, za sve savete i za sve kritike. Ovom prilikom vas i pozivam da se više uključite u stvaranju lepše i bolje Rume. Također, zahvaljujem se i gospodinu Slađanu Mančiću, koji je bio deo tima Srpske napredne stranke, tima koji je radio na izgradnji naše Rume. Verujem da ćete svi primetiti promjene na bolje, da ćete moći ponosno i uzdignute glave da govorite o Rumi, o našoj opštini i o svim ljudima koji učestvuju u našem radu. Od prvog dana bavit ćemo se brigom o našim građanima. Radit ćemo na povećanju prihodne strane budžeta kako bi našim sugrađanima omogućili zeleniju, bolju, napredniju Rumu. Također povećavamo ulaganje u kulturu, zatim u sport, u infrastrukturu, u ekologiju i bezbednost naše dece. Također očekujte i velika ulaganja u zdravstveni sistem i ovom prilikom mogu da vam kažem da ćemo se mi potruditi da vratimo porodilište u našu Rumu. Na teritoriji naše opštine se godišnje rodi preko 600 dece i stoga su naše sugrađanke zaslužile da u svom gradu imaju porodilište. Mi ćemo se na tome potruditi da to i uradimo. Pre svega sledit ćemo politiku Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Želim da se još jednom svima zahvalim na podršci i na ovom ukazanom poverenju. Skupština je za njenu zamenicu izabrala Biljanu Popović Jovanović, dosadašnju odbornicu u lokalnom parlamentu, diplomiranog vaspitača iz Stejanovaca. Kristina Kašić dala je ostavku na mesto zamenika predsjednika Skupštine opštine Ruma, a na to mesto je izabran Mirko Čestić, odbornik i dosadašnji predsjednik Saveta mesne zajednice Dobrinci. Na teritoriji Mačvanskog okruga, prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje, potvrđeno je novih 44 slučaja obolelih od COVID-19, u Šapcu 23. Aktivno je obolelo 753 lica na teritoriji okruga, u Šapcu 312. U opštoj bolnici u Šapcu hospitalizovano je 75 osoba, a u trijažnoj ambulanti infektivnog odeljenja obavljeno je 11 pregleda. U posljednja 24 sata zabeleženo je 4 prijeme i 6 otpusta, kao i 3 smrtna ishoda. Redovnoj akciji dobrovoljnog davalaštva krvi koju organizuju Institut za transfuziju krvi Srbije i Šabački crveni krst, juče se odazvalo 46 naših sugrađana, a krv je dalo njih 43. Naredna akcija je u sredu 22. decembra od 9 do 15 časova u sali Kulturnog centra.
Na teritoriji opštine Krupanje napajanje električnom energijom je stabilizovano na seoskom području. Na teritoriji opštine Mali Zvornik ekipe EPS-a otklonile su većinu kvarova na dalekovodima, pa su u toku radovi na niskonaponskoj mreži. U EPS-u se nadaju da bi sva domaćinstva trebalo da dobiju struju u toku sutrašnjeg dana. U maloletničke brakove stupaju pre svega devojčice, a u nešto manjem procentu i muškarci. Vrlo često dolazi do trudnoća, kada mlade osobe nisu spremne ni psihički, ani fizički da postanu roditelji. Istaknuto je na okruglom stolu u Centru za stručno usavršavanje pod nazivom Rani brak nije romska tradicija. Pored nevladinog sektora, stručnih službi iz nadležnih ustanova i lekara, završnom istraživanju koje je sprovedeno na teritoriji grada, prisustvovali su i predstavnici gradske uprave Šapca. Okrugli sto organizovan na predlog Saveza Roma Zapadne Srbije je prvi korak u rešavanju problema u sprečavanju ranih brakova, koji, napominju moderatori ovog skupa, nisu zastupljeni samo kod romske populacije. Statistički podaci govore da je ovaj problem zastupljen u romskoj zajednici sa 58% procenata, a u domicilnoj srpskoj zajednici sa 28%. Šta to govori? To nama pre svega govori da je ovo problem šire društvene zajednice nastao jakim patrijarhalnim spregama, a u romskoj zajednici još je teže zbog velikog jaza siromaštva. Pored nevladinog sektora, stručnih službi iz nadležnih ustanova i lekara, poziv je prihvatio i grad Šabac. Prisutnima se obratila šef odseka za dečiju, socijalnu i zdravstvenu zaštitu Dragana Milosavljević. S obzirom da je pitanje ranih brakova prepoznato kao važna tema, sigurna sam da ćemo danas na ovom skupu moći da definišemo određene mere i aktivnosti koje ćemo moći da integrišemo u lokalni akcioni plan za unapređenje položaja Roma i Romkinja koji grad priprema i da ćemo naravno predvideti i mehanizme za dosledno sprovođenje ovih mera u praksi. U rane brakove stupaju pre svega devojčice, a u nešto manjem procentu i muškarci. Vrlo često dolazi i do trudnoća, kada mlade osobe nisu spremne ni psihički, ni fizički da postanu roditelji. I pored zakona od 2012. godine, gde je zabranjen brak ispod 18 godina, izuzev onih koji imaju preko socijalnog rada mogućnosti da sklope brak sa 16 godina, ipak u Šabačkom okrugu ima negde oko 50% brakova ispod 18 godina. Drugo, negde jedna trećina mladih Romkinja porodi se između 12 i 14 godina. Ja sam u svojoj praksi imao i mlađu Romkinju koja se porodila pre 12. godine. Brak pre punoletstva treba zabraniti jer mladima koji formiraju zajednicu uskraćeno je obrazovanje, socijalizacija u društvu, dolazi do promjena u zdravstvenom stanju, a najčešće i nasilja u porodici, tvrde stručnjaci. Problem maloletničkog braka postoji na evidenciji Centra za socijalni rad duži niz godina i taj broj zahteva varira od godine do godine. Ove godine mi imali smo tri zahteva koje se odnose samo na zasnivanje maloletničkog braka po zahtevu osnovnog suda. A još mnogo veći problem su sve te druge prijave koje se odnose na sklapanje maloletnika, zasnivanje vanbračnih zajednica ispod 16 godina i to su prijave gde je neophodno angažovanje i Centra za socijalni rad i policije i tužilaštva, vrlo često iziskuje određene druge postupke koji centri, odnosno organ starateljstva, preduzima u odnosu prema takvim maloletnicima. Direktor osnovne škole Vukaradžić u Šapcu Dragoslav Pavlović napominje da se sigurno jednom godišnje desi slučaj maloletničkog braka u ovoj obrazovnoj ustanovi. Stav škole je jasan. Pokušavamo sa roditeljima da to predupredimo. Obaveštavamo Centar za socijalni rad, nadamo se rješenju zajedničkim snagama, sve to pokušavamo da predupredimo. Nekada, nažalost, neuspešno, ali se maksimalno svi trudimo. Prva karika u promjeni stava o ranom braku je porodica, odnosno roditelji koji decu treba da usmere na put obrazovanja. Istraživanje sprovedeno u zapadnoj Srbiji pokazuje da se usled nastavka školovanja mladi više odlučuju za sticanje zvanja nego za formiranje maloletničke zajednice.
Zgrada današnjeg Narodnog muzeja u Šapcu kao kulturno dobro i objekat od velikog značaja namenski je rađena za potrebe Šabačke polugimnazije, koja je podignuta 1857. godine. Vizija Šapčana, koji su još krajem 19. veka prepoznali važnost obrazovanja, kroz decenije školovala mlade, ali bila i ratna bolnica i štab okupacione vojske. Zgrada je 1961. godine ustupljena Narodnom muzeju u kome se čuva kulturna baština Šabačkog kraja. S pogledom uprtim ka Vladičanskom dvoru, prvom javnom spratnom objektu u Šapcu, 4 godine po njegovom podizanju, priču počinje da piše još jedan biser arhitektonskog nasljeđa grada. Zgrada Narodnog muzeja, nekadašnje polugimnazije, koja je izgrađena 1857. godine. Gimnazija u Šapcu ili polugimnazija u to vreme osnovana je 1837. godine, što znači da je jedna od najstarijih, mislim treća u Srbiji po starosti. I naravno u narednih 20 godina je nastava se održavala na najrazličitijim mestima. Od gradskih kafana preko privatnih kuća, čak jedno vreme u dvoru gospodara Jevrema, ali tadašnji gradski oci su rešili da treba da se podigne jedna zgrada u kojoj će se naši đaci tadašnji školovati i krenuli su u potragu za adekvatnim prostorom. Potreba izgradnje školskog objekta navela je načelstvo okruga Šabačkog da kupi parcelu od Petra Kurtovića, koja se nalazila preko puta dvora današnje biblioteke, kao i plac Ljube Grujića, i na toj lokaciji podigne zgradu. Istorija kaže i da je ponudu da se u njegovoj kući, danas nazvanoj Protinoj, otvori škola, dao i šabački protojeraj Jovan Pavlović, ali se od toga odustalo zbog malo prostora. 1856. godine bila je javna licitacija 30. i 31. marta u Beogradu i na toj licitaciji šabački preduzimač Karel Ščasni je dobio posao, odnosno mogućnost da izvede taj projekat. Oni su po nalogu tadašnjeg ministarstva morali objekat da završe do naredne školske godine i zaista deluje impresivno taj podatak da se zapravo zidanje ovog objekta počelo negde verovatno april ili maj 1856. godine, a 11. oktobra 1857. učenici su već krenuli da pohađaju nastavu u zgradi tadašnje polugimnazije. Ovo je prva namenski zidana zgrada polugimnazije u Srbiji, drugi spratni objekat u Šapcu, posle Vladičanskog dvora, kao i jedan od prvih objekata sa elementima evropske arhitekture. Rvački klub Vitez je ovu godinu obeležio povratkom u superligaško društvo, dok je na pojedinačnim takmičenjima osvojen veliki broj medalja. O uspesima kluba, ali i dobroj školi rvanja, u emisiji A Sport govorio je trener Ivan Gladović. Kao tim vratili smo se, 2013. smo zadnji put bili u toj superligi, ne sa svojim takmičarima, i tad je bio jako teško, ali sad kad smo se vratili ekipno, to je, ali nekako ova seniorska medalja, zlatna seniorska medalja, to je neka kruna, to je preposlednja stanica u nekoj karijeri. Sad naredna treba da nastavi taj niz i da na nekom značajnijem međunarodnom takmičenju ovaj grad i državu predstavi u pravom svetlu. Mi zajedno radimo kao tim, i ja i Marko, imamo i trenera iz Novog Sada, pomenuo bi Paju Voševića, kog smo angažovali tokom cijele godine, dolazio je po jedan do dva treninga nedeljno, što nam mnogo znači. Nadam se da će sad dolaziti više, vidjelo se da je u nekoj seniorskoj priči i konkurenciji, da to njegovo znanje dosta služi. Drago mi je što smo opstali kao ekipa. Znate, bili je tu jako teški period svakakvi, ali kao ekipa smo se opstali smo i imamo dobar seniorski pogon, imamo bazu dobru i mislim, stvarno na treningu ono divota je videti, na jednom treningu 30-40 devojčica, dečaka na treningu. Na kraju informativne emisije gledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana u Šapcu.
sutra hladno i oblačno bez padavina, temperatura do 5 stepeni. Poslednja reč tehnologije u zaštiti strnih žita iz BASF-a. Fungicid sa jedinstvenim FlexiPower molekulom. Do 100 puta snažnije vezivanje za patogen. Revicare. Za klasu iznad. BASF. Rešenja za poljoprivredu. Zime, sve vas koji volite da se ušuškate ispred velikih, malih i najmanjih ekrana, očekuje dva meseca vrhunskog TV programa, HBO Plus paket na poklon i veliki broj otključenih filmskih, sportskih, dečijih i muzičkih kanala za savršenu prazničnu čaroliju. A u videoklubu gledajte besplatno pakete najboljih serija i odabranih filmova. Zimska TV čarolija počinje. MTS, tvoj svet. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojalicu, plazma 300 grama plus mlevena plazma 300 grama, 319,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Na licu mesta. Hvala na poverenju. Ostanite uz program Regionalne radio televizije AS.